Meniskus kolena nije samo bol u kolenu. To je oštećenje strukture koja stabilizuje zglob i problem koji se vremenom pogoršava. Bol pri čučnju, seckanje u kolenu, osjećaj kočenja ili blokade. I većina pravi istu grešku. Mirovanje, tablete, povremene terapije bez ikakvog plana. Međutim, meniskus se ne oporavlja pravilno bez adekvatnog pristupa, a onda problem često prelazi u hronično stanje. U fizionovi meniskus kolena se ne tretira kroz jednu terapiju, već kroz kompletan sistem lečenja. Na osnovu detaljnog dijagnostičkog pregleda tačno utvrđujemo stepen oštećenja i pravi uzrok problema. Zatim primenjujemo protokol lečenja koji kombinuje 8 različitih terapija, među kojima je i terapija fokus aparata. Ovo je savremena tehnologija koja stimuliše regeneraciju ligamenata, tetive, hrskavice, nerava, pa čak i koštanog tkiva, delujući dubinski do 12 cm. Svaki naš plan lečenja je povezan u jedan jasan plan, bez lutanja, bez gubljenja vremena. U roku od 6 do 8 terapijskih dana radimo na smanjenju bola i vraćanju stabilnosti i kompletne funkcije kolena. Zato Fizionova nije obična fizikalna terapija, već sistem koji rešava uzrok, a ne samo simptom.